Razvojne i investicione komponente su najvažnije karakteristike budžeta za narednu godinu, poručuje gradonačelnik Bogdan Laban. Predviđeni obim budžeta iznosi 7,9 milijardi dinara, a četvrtina planiranog budžeta namenjena je za investicione projekte. Siguran sam da pred nama predstoji godina izuzetno investiciona. Palić će biti pravo gradilište, radit će se wellness centar, radit će se popločavanje velikog parka, zatim imamo i početak realizacije projekta sa KFE-om, znači kanalizacija na Paliću. Pozorište ide svojim tempom, odvojeno su sredstva u visini od 700 miliona i za sljedeću 8.2 fazu, tako da možemo biti izuzetno zadovoljni. Da, zaboravio sam da kažem da i proširenje Bajskog groblja spada u neke troškove za sljedeću godinu, to je 98 miliona. Ovaj budžet za 2019. godinu je daleko najveći budžet po obimu sredstava i prihoda u zadnjem periodu, možda i u istoriji Subotice. Radi se blizu 8 milijardi dinara ukupno planiranih prihoda. A iz tih sredstava, osim što će se obezbediti normalno funkcionisanje lokalne samouprave i svih institucija društvene nadgradnje, zaista se ostvaruju jako bitni razvojni projekti za ovaj grad. Članovi pokreta Građanske Subotice nisu podržali budžet za narednu godinu, a lider ovog pokreta Jene Maglaj je istakao da je budžet za 2019. nerealan. Ono što jeste suština za budžet za 2019. godinu da je, što se cifre tiče, najveći u poslednjih godina, skoro 8 milijardi dinara. Ono što je pozitivno jeste da u tom budžetu imamo negde oko 1.300.000.000 dinara sredstava koje dolaze sa drugih nivova vlasti, što je za svaku pohvalu, ali ono što smatramo da je veoma problematično, to je da je negde oko 1.500.000.000 dinara budžet što se tiče izvornih prihoda grada prenaduvan i naveo sam tačno i stavke koje su prenaduvane. U budžetu za 2019. godinu predviđena su i sredstva u iznosu od 43 miliona dinara za rekonstrukciju zelene fontane. Ja sam smatrao i moj tim je smatrao da treba i taj deo da rešimo, pogotovo što se završava zgrada pozorišta, dobijemo jedan lep plato, jedan modern centar, odvojena su sredstva za prvu fazu negde oko 43 miliona i za 2020. još negde oko 80, ali moramo da krenemo u realizaciju tog posla normalno. Ukoliko budemo stigli da utrošimo za tu prvu fazu sredstva, možemo čak i ranije gledati da taj deo završimo, odnosno da rebalansom i prebacimo neka sredstva za brži završetak zelene fontane. Na poslednjoj ovogodišnjoj sednici Skupštine grada odbornici su između ostalog doneli odluku o komunalnim taksama, generalnom urbanističkom planu Subotica-Palić do 2030. a donete su i odluke o donošenju izmeni plana detaljne regulacije za nekoliko naselja. Za direktora Doma zdravlja imenovana je Ivanka Beoković, koja je do sada obavljala funkciju VD direktora.